U Srbiji se do kraja godine nastavlja period čestih promjena vremena, temperaturnih oscilacija i povremenih naoblačenja koje će u nižim predjelima i dalje pretežno uslovljavati kišu, kaže Jugoslav Nikolić, direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Zona intenzivnih padavina, krajeve južno od Save i Dunava, zahvatit će u toku noći i u četvrtak uslovljavajući količine od 20 do 40 mm za 24 časa. Temperatura će u drugom delu sedmice biti u postepenom svakodnevnom padu. U četvrtak od 8 do 12 stepeni, a u petak od 2 do 9 uz pojačavanje severozapadnog vetra. Prema njegovim rečima, dalji pad temperature će u petak posle podne i uveče usloviti prelazak kiše u sneg u centralnim i južnim krajevima. Na severu Srbije će kiša prestati. Osim na planinama, stvaranje snežnog pokrivača biće moguće ponegde i u nižim i brdskim predelima, na jugozapadu, jugu i jugoistoku zemlje. Za vikend 16. i 17. decembra prestanak padavina, ali uz zadržavanje hladne vazdušne mase. Ujutru se očekuju mrazevi slabog intenziteta, a u nedelju i umerenog, od minus 6 do 0 stepeni, dok će tokom dana biti promenljivo u smenu sunčanih perioda i umerene oblačnosti. Nikolić naglašava i da će kratkotrajna kiša ili susnežica biti moguća tek u nedelju uveče i tokom noći. Period od 18. do 24. decembra obeležit će manje padavina u odnosu na ovu sedmicu. Uslova za prolazno naoblačenje s kišom, a u brdsko-planinskim predelima sa snegom, bit će samo u četvrtak 21. decembra. Od 25. decembra do 10. januara ponovo česta naoblačenja sa padavinama, ali sa temperaturama koje će biti oko ili iznad višegodišnjeg proseka. U pomenutom periodu u nižim predelima dominantni tip padavina će biti kiša, koja povremeno, naročito u noćnim i jutarnjim satima, može prelaziti u sneg uz kratkotrajno stvaranje snežnog pokrivača. Na planinama će pretežno padati sneg i u ovim krajevima će se formirati i povećavati snežni pokrivač. Nikolić podsjeća i da je sneg u planinskim oblastima tokom prethodne Nove godine i Božića, usled veoma visokih temperatura, potpuno izostao. Prema dugoročnoj prognozi vremena, temperature će ove godine biti više od proseka, ali ipak ne tako visoke kao prethodne, kada su, podsjećamo, tokom 4 dana u nizu od 30. decembra do 2. januara bili izjednačavani ili prevaziđeni prethodno postavljeni datumski maksimumi temperature. Srednja minimalna temperatura ove godine će imati vrednosti od minus 1 do 2 stepena, a srednja maksimalna od 5 do 8, što očekujemo i u nastavku januara 2024. godine, čime je sveukupno prognozirano pozitivno odstupanje temperature od plus 1 stepen u odnosu na višegodišnji prosek od 1991. do 2020. godine.